Služba računovodstva Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini zbog značajnog broja upita građana objavila je broj transakcijskog računa na koji je moguće uplatiti sredstva za pomoć narodu gaze. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je na sjednici 19. oktobra iz Fonda za humanitarni krize izdvojio urgentnu pomoć za narod gaze, te 20. oktobra, nakon džuma namaza u svim džamijama, organizirao sergiju za pomoć narodu gaze.